Odlična saradnja grada i Sportskog saveza grada Zrenjanina sa nacionalnim sportskim savezima omogućila je i ove godine Zrenjanincima da uživaju u mečevima reprezentacije Srbije u rukometu, odbojci, futsalu. Bili smo uspešni domaćini Balkanskog šampionata u brzom hodanju, kvalifikacijama za Evropsko juniorsko prvenstvo u odbojci, Evropskog inkluzivnog turnira u odbojci, međunarodnih takmičenja u plivanju, košarci, borilačkim sportovima. Krajem godine, gradski bazen ugostio je najbolje vaterpolo ekipe u okviru završnog turnira Vaterpolo Kupa Srbije. Bili smo i odlični organizatori trećeg zrenjaninskog polumaratona, mini olimpijade, trke za srećnije detinjstvo, nacionalnog finala u žugarijama loptarijama. A u okviru nacionalne kampanje Dan pešačenja u Srbiji učešće je uzelo preko 600 zrenjaninskih učenika i nastavnika. Spomenimo i učešće našeg grada u tradicionalnom memorialnom turniru Igrajmo za 16 u organizaciji Radiotelevizije Srbije, kao i učešće naših đaka u sportskim igrama mladih. Nacionalni šampionati održani su u auto i motosportu, odbojci na pesku, stonom tenisu za invalide, plivanju, a naš grad je dobio ekipne šampione Srbije u rvanju, stonom tenisu, kuglanju. Rvači su u Zrenjanin doneli najsjajnija svetska odličja. Kada je reč o međunarodnim takmičenjima, bilans osvojenih medalja u 2018. prevazišao je 2017. godinu. Zrenjaninski sportisti prošle godine popeli su se na pobednička postolja čak 49 puta. Osvojili su 16 zlatnih, 12 srebrnih i 21 bronzanu medalju na međunarodnim oficijalnim takmičenjima. Na nacionalnom nivou takođe beležimo rast broja osvojenih medalja. Od ukupno osvojene 182 medalje, 91 je zlatna, 51 srebrna i 40 medalja bronzanog sjaja. I naši školarci su bili uspešni. Sa prošlogodišnje sportske olimpijade Školske omladine Vojvodine, učenici zrenjaninskih osnovnih i srednjih škola osvojili su ukupno čak 94 medalje, 26 zlatnih, 37 srebrnih i 31 bronzanu. Na državnim školskim prvenstvima bilans osvojenih medalja izgleda ovako. 12 zlatnih, 17 srebrnih i 24 bronzane, ukupno 53 medalje. Održan je mini sajam sporta uz više od 1000 učesnika iz preko 50 sportskih grana u hali Madison. Promovisano je četvrto izdanje Zrenjaninskog sportskog almanaha. Realizovan je jedinstveni projekat Žensko lice sporta u Zrenjaninu. Ponovo je pokrenuta biznis liga u košarci. Proglašeni su najbolji laureati u zrenjaninskom sportu, a zrenjaninski sportisti i sportski radnici dobitnici su najprestižnijih društveno-sportskih priznanja Vojvodine i Srbije za 2018. godinu Majske i Spartakove nagrade. U saradnji sa Kancelarijom za mlade, Gradskom organizacijom Crvenog krsta, Savezom za školski sport i Javnom ustanovom Sportski objekti, Sportski savez grada Zrenjanina realizovao je niz humanitarnih akcija. Nastavljeno je sa značajnim ulaganjima u sportske objekte. U saradnji s kompanijom NIS otvoreni su centar za treniranje odbojkaša u Kleku, teniski teren u Elemiru, prošireno je gradsko kupalište Peskara, rekonstruiše se stadion u Melencima, a sve je spremno za početak obimnih radova na gradskom stadionu u Zrenjaninu. Izgradnja atletske staze, reflektora i prateće infrastrukture. Kristalna dvorana dobila je novi parket, a uskoro će biti opremljena i novim semaforskim sistemom. Kroz besplatne sportske programe u plivanju, džudu, rvanju, odbojci, boksu, školi si sporta, sportskom letu, prošlo je preko 1000 polaznika, a ukupna ulaganja u sportsku infrastrukturu u prethodnoj i ovoj godini iz različitih izvora finansiranja iznosit će preko 300 miliona dinara. U protekloj godini 144 sportske organizacije sufinansirane su od strane grada, dok su ove godine izdvojena još veća sredstva za sufinansiranje sportskih aktivnosti.
Budžet za programe i projekte u sportu za 2019. godinu beleži rast od čak 40%. Predolimpijska 2019. godina biće u znaku infrastrukturnih ulaganja, proslave značajnih sportskih jubileja, među njima 100 godina rvanja, 70 godina rukometa i 50 godina karatea, ali i u znaku organizacije nekoliko nacionalnih prvenstava i međunarodnih takmičenja. Najznačajnije međunarodno takmičenje u Srbiji ove godine, Evropsko prvenstvo u košarci za žene, igraće se i u Zrenjaninu, gde će naša reprezentacija u okviru grupe D igrati protiv Rusije, Belorusije i Belgije.